Juče je u Šidskoj opštini boravio Vanja Udovičić, ministar za sport i omladinu vladi Republike Srbije. Tokom svog boravka, Udovičić je obišao nekoliko sportskih objekata u gradu i upoznao se sa radom nekih od klubova kao i sa školama sporta u rukometu, odbojci i fudbalu. Važno je za razvoj sporta u opštini Šid, važno je da se deca bave sportom, da budu u sportu i ova postava ministra Vanja Udovičića je mnogo da znači za našu opštinu. U razgovoru sa svojim domaćinima, Udovičić je izrazio nadu da će nedavno doneti zakon o sportu, omogućiti povoljnije uslove za razvoj sporta i u sredinama kao što je opština Šid, posebno kada je reč o najmlađim kategorijama sportista. Nama je drago što je on došao ovdje na ovaj teren Radničkog, pre svega što će ovu ekipu malo motivisati da radi bolje, iako smo mi prvi na tabeli, jedan bod bežimo od Beške, znači bez poraza smo, drago nam je i hvala vam. Inače u opštini Šid u ovom trenutku deluje preko 50 sportskih klubova, društava i udruženja, od kojih se većina nalazi u redovnim sistemima takmičenja, a lokalna samouprava je i ove godine izdvojila značajna sredstva za njihovu delatnost.